U Unsko-sanskom kantonu je u funkciju stavljen novi tranzitni kamp Lipa za migrante i izbjeglice koji se nalaze u napuštenim objektima ili pak privatnim smještajima u ovom kantonu. Danas je u Lipu prebačeno njih 120, a svako je prošao proces dezinfekcije i ljekarski pregled. Vlasti apeluju da problem migranata ne smije ponovno spasti samo na kanton i pozivaju više nivoje vlasti da se iz Bire i Mirala izmjeste maloljetni migranti bez pratnje. Idemo na novu lokaciju Lipa gdje ćemo zajedno sa našim partnerima ući u realizaciju pripreme hrane za 1000 korisnika. Ugovor je potpisao naš Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine, čiji smo mi, čija struktura Crveni križ Unsko-sanskog kantona i grada Bihać će pripremati hranu i djelovati u tom istom kampu, kao i u buduće dijeliti higijenu, hranu, odjeću, obuću i pružati naravno prvu pomoć. Mi već imamo veći priliv migranata, s obzirom da se očekuje da će preko 600 migranata biti, koji se već nalaze van kampa u gradu Bihaću, biti smješteno na Lip. Imamo sigurno toliko i više migranata koji se nalaze na teritoriji općine Cazin i Velika Kladuša. Vi znate da je u aprilu mjesecu 2018. godine krenuo taj masovni priliv migranata i da Unsko-sanski kanton nosi teret i čuva obraz kako cijele Bosne i Hercegovine, tako i Evrope kada su u pitanju migranti. Evo danas, u aprilu 2020. godine imamo migracioni centar, Lipa tranzitni centar, ljudi nisu došli tu da ostanu, nego su tu da prođu kraj taj centar prema svom putu ka Evropi. Danas je ovdje izmješteno iz gradskog dijela 120 migranata i imat ćemo svaki dan kontinuitet izmještanja migranata. Prije svega oni koji nemaju nikakvog smještaja, zatim iz privatnih smještaja, tako da one uvjete koje su migranti imali na početku, da kažem, i kroz Biru, i kroz Mira, ali i kroz neke druge centre, danas su ti uvjeti 5 puta bolji ovdje. Pozivam Ministarstvo sigurnosti, Ministarstvo za izbjeglice, raseljena lica, da podhitno sa UNICEF-om i ostalim organizacijama koji prate maloljetnike krenu u izmještanje migranata, maloljetnika, njih negdje oko 400 koji se nalazi u Biri van Unsko-sanskog kantona. Nađite centar gdje ćemo zaštititi i smjestiti maloljetnike bez pratnje, jer definitivno oni ovdje ne mogu ostati. Ja sam 5 ili 6 puta slala urgenciju prema Sarajevu, prema ovim ministarstvima i tražila pomoć. Do danas nisam dobila pozitivan odgovor. Ljekarski timovi su pregledali migrante i kod dva migranta su nađene visoke temperature. Šta to znači? Znači da su oni smješteni faktički u izolacijon dole šator gdje će se promatrati, a po potrebi uraditi dodatni testovi, pa čak i test na COVID. Onog časa kada liječnik ocijeni da postoji indikacija za testiranje na COVID, oni će sutradan će doći ekipa i uzeti test. Sve do tada, evo sad pričamo o ova dva slučaja sa temperaturom, sve dok se stanje ne stabilizira, definitivno oni ne izlaze iz izolacionog šatora. Ovo je nama jedino rješenje da se grad spasi, nema drugo. Migranti ne mogu biti u gradu, mi to pričamo čitavo vrijeme i ovo je rješenje prvo da se maknu migranti sa stadiona, iz željezare, iz napuštenih kuća i sa ulica. Dugoročno bi trebao ovo da bude kamp koji bi bio nekakav odlivno mjesto i za Biru. Mi smo donijeli odluku da se Bira mora zatvoriti. Ukoliko ponovo ovo spadne samo na Bihać i na Unsko-sanski kanton, i ukoliko ponovo bude dolaza svaki dan 100 migranata u Bihać, mi ćemo za vrlo brzo imati ponovo punu Biru, pune Buriće, punu Lipu i pune ulice Bihaća. Dakle, ovo je državni problem i kad se država, kad se svi uključe u to, onda ga i riješimo. Kad se ostavimo samo mi sami da se bavimo s ovim, onda imamo problem.